Zajedničko mentorstvo, bolja saradnja radi boljeg stručnog obrazovanja naziv je Erasmus Plus projekta koji realizuje srednja stručna škola iz Pirota u saradnji sa brojnim partnerima. Koordinator projekta je Hrvatska privredna komora, a partneri na projektu Fakultet informatike i digitalnih tehnologija Univerziteta u Rijeci, Privredna komora Skoplja i Srednja škola Rejca iz Rumunije. Projekat uveliko traje, to nije novina, mi smo u projektu već par mjeseci i uveliko radimo. O čemu se tu radi? Zaista je jedan kompleksan projekat i svi partneri imaju neke zajedničke aktivnosti, ali i puno različitih aktivnosti. Što se tiče naše škole, naš zadatak je da, pored toga što smo morali da prevodimo raznorazna dokumenta i da prilagođavamo našem sistemu, naš zadatak će biti da održimo neke sastanke sa svim akterima u stručnom obrazovanju, naročito u dualnom obrazovanju, pošto naša škola je i primjer dobre prakse što se tiče dualnog obrazovanja u saradnji sa kompanijom Tiger Tires. Projekat će trajati do juna iduće godine. Na e-platformi će biti informacije iz svih država i svih partnera o tome kako se sprovodi dualno obrazovanje u partnerskim zemljama, koji su to primjeri dobre prakse, intervjui sa učesnicima, sa učenicima, sa mentorima, sa instruktorima iz preduzeća. Sad zamislite jedan elektronski dnevnik sa svim učenicima. E-mape će pratiti angažovanje učenika, znači to je jedan e-alat. Do sada smo mi sve to imali u nekoj papirnoj formi, kao i u ostalim državama. Došli smo na ideju zajednički prilikom pravljenja projekta, pošto znamo koliko su bitne digitalne tehnologije, da sve to bude, da kažem, digitalno. Kroz stalno usavršavanje nastavnika sa primjerima dobre prakse iz evropskih zemalja, kvalitet stručnog obrazovanja u srednjoj stručnoj školi je na visokom nivou, dodala je direktorka škole Marija Ćirić.